Dnevni red 21. sjednice općinskog vijeća Tešanj sa 9 tačaka dopunjen je i tačkom odluka o naknadama vijećnicima i članovima komisije koje imenuje općinsko vijeće. Na samom početku sjednice zbog prihvatanja mandata vijećnika Besima Smailbegovića u Skupštini Zeničko-Dobojskog kantona svečanu zakletvu na sjednici je položio novoimenovani vijećnik Hasan Galijašević. Prijedlog budžeta općine Tešanj za 2023. godinu kao najznačajnijeg planskog dokumenta kojim se definišu financijski tokovi u jednoj kalendarskoj godini u iznosu od 25 miliona 131 hiljadu konvertibilnih maraka usvojen je nakon iscrpne rasprave. Ukupan budžet za 2023. godinu iznosi 25 miliona 131 hiljada KM sa amandmanom predlagača koji postaje sastavni dio budžeta, kojim je budžet uvećan za dodatnih 200 hiljada KM. Bez kreditnog zaduženja i prenesenih sredstava budžet iznosi 20 miliona 531 hiljada KM. Nakon usvajanja nacrta budžeta za 2023. godinu od strane općinskog vijeća provedena je javna rasprava koja je trajala mjesec dana. U usmenom dijelu javne rasprave učestvovalo je 51 lice, dok je zaprimljeno 19 pisanih akata sa ukupno 88 primjedbi i prijedloga. Od toga imamo 30 prihvaćenih, 33 se mogu razvati sa drugih budžetskih stavki, 15 nije u našoj nadležnosti i nije vezano za budžet, te 9 koji nisu prihvaćeni. Po okončanju javne rasprave izvršena je izrada konačnog prijedloga budžeta sa izmjenama koje su proizašle iz provedene javne rasprave sa uvećanjem od 2,5 miliona KM sa amandmanom. Ističemo da je ovaj budžet rađen u vrijeme uspostave viših nivoa vlasti, te da zbog toga nisu uvršeni razgovori i usaglašavanje po pitanju grant sredstava za općinu. Ne raspolažemo informacijama o sredstvima za nastavak gradnje škole, osnovne škole Medakovo, sa nivou kantona, nedefinisana su sredstva vodnih naknada, poticaj za industrijske zone i sl. Na strani poreznih prihoda, interesantno istaći najavljenu stagnaciju prihoda od PDV-a zbog rasta vanjskog duga Federacije Bosne i Hercegovine koji direktno utiče na raspodjelu istih. Neporezni prihodi rastu samo u mjeri u kojoj raste obim aktivnosti lokalne zajednice i organa uprave. To znači da stope taksi i naknada ostaju nepromijenjene i da su među najnižim u Federaciji Bosne i Hercegovine. Upravo na ovoj sjednici se definiše i vrijednost boda za utvrđivanje visine komunalne naknade koja i dalje ostaje nepromijenjena. Ovo predstavlja nastojanje naše lokalne uprave za ostvarenje povoljnog poslovnog i životnog okruženja i dalji doprinos ublažavanja posljedice trenutne ekonomske krize izazvane inflacijom. Na strani rashoda došlo je do povećanja stavki tekućeg dijela budžeta zbog evidentnog rasta cijena i prilagođavanja istim. Kapitalni dio budžeta na nivou je od 11,3 miliona KM, što čini blizu 45% budžeta. Fokus kapitalnih ulaganja je sadržan u vodnoj i kanalizacionoj infrastrukturi na kojoj se odnosi ulaganje od 3,5 miliona KM. Pored toga planirano ulaganje u mjesnim sredinama kroz listu kapitalnih investicija u iznosu od 1 milion KM. U okviru liste najveći dio radova se odnosi na putnu infrastrukturu. Novina su projekti izrade solarnih kolektora na javnim ustanovama i preduzećima, uspostava slobodnih internet zona te provođenje digitalne transformacije općine. To između ostalog uključuje i unapređenje sigurnosti informacijonog sistema, platformu otvorene podatke, sistem za upravljanje parkinzima, digitalizacija arhivske građe, implementaciju novog sistema za evidentiranje radnog vremena i druge projekte. U dnevnom redu sjednice bila je i informacija o rješavanju statusa izbjeglih i raseljenih lica na području općine Tešanj. Posljednja registracija raseljenih lica izvršena je u periodu od 15. decembra 2004. godine do 31. marta 2005. godine, kada je registrovano 20.210 lica. U 2012. godini evidentirano je 3.869 lica, a u oktobru 2013. godine 2.659 lica. Posljednji popis raseljenih lica na općini Tešanj zvanično je okončan sa 31.3.2005. godine i tada je zahtjev za registraciju podnijelo 450 porodica ili 1.343 lica. Rešavajući status na osnovu podnesenih zahtjeva, zaključno sa 21.10.2006. godine pozitivno je riješeno 160 porodica ili 451 lice. Ostali zahtjevi su ili riješeni negativno ili su se u međuvremenu podnosioci zahtjeva odjavili ili im je po službenoj dužnosti ukinute status. Najveći broj raseljenih je iz općina Teslić i Doboj. Ono što je specifično je da značajan broj ovih lica zadržava status raseljene osobe i pored činjenice da sva prava realizuje na prostoru općine Teslić.
riješen, te da imaju riješeno i stambeno pitanje na prostoru općine, čime se mogu smatrati domicilnim stanovništvom. Većina njih svoj status zadržava iz različitih razloga, zbog liječenja, penzija, mogućnosti podrške za sanaciju i drugo. Kada su u pitanju raseljeni, više ih nema u kolektivnim naseljima. CEP 2 je prihvatio sve nezbrinute, te nema novih zahtjeva za stambeno zbrinjavanje. Ujedno je to najznačajniji projekat oko raseljenih, a koji je započet 2017. godine sa namjerom uvođenja socijalnog stanovanja, predat je na korištenje krajem 2021. godine. Pored budžeta i informacije o rješavanju statusa izbjeglih i raseljenih lica na području općine Tešanj, usvojene su i sve ostale planirane tačke dnevnog reda 21. sjednice općinskog vijeća Tešanj, a to su prijedlog odluke o vrijednosti boda komunalne naknade za 2023. godinu, prijedlog zaključka o davanju saglasnosti na ugovor o pružanju javnih vodnih usluga, prijedlog odluke o objavljivanju javnog oglasa za imenovanje jednog člana općinske izborne komisije Tešanj, prijedlog rješenja o izmjeni i dopuni rješenja o imenovanju kolegija vijeća, prijedlog odluke o prodaji nekretnina označenih kao KČ broj 235/2, KČ broj 235/3 i KČ broj 235/4 za KO Raduša, prijedlog programa rada općinskog vijeća za 2023. godinu, te prijedlog odluke o naknadama vijećnicima i članovima komisija koje imenuje općinsko vijeće.